Valjevska toplana za vikend je obavila poslednje pripreme za grejnu sezonu i obavljene su tople probe, koje garantuju da će ukoliko bude bilo potrebe grejna sezona otpočeti i pre 15. oktobra. Toplana je tokom godine obavila više priprema na sistemu kako bi u novu sezonu ušla spremnija nego inače. Voleo bih da je bolje, uvek bih voleo da je bolje, u principu urađeno je dosta toga u prethodne dve godine, tako da je, ajde kažemo, neka pozicija toplane znatno stabilnija nego što je to bio slučaj ranije, stabilnija u smislu da nemamo problem trenutno oko, u prethodne dve sezone nismo imali nikakav problem oko nabavke energenta, što je, da kažem, najveća stavka u rashodima toplane i čini preko 60% godišnjih rashoda. Uspeli smo i u prošloj i predprošloj godini da taj energent nabavljamo avansno, čime smo dobili dosta niže cene i ostvarili neke uštede. Što se tiče ove godine, malo se javio problem taj što je cena mazuta na tržištu je dosta povećana. Mi smo prošle i pretprošle godine ugovarali mazutni nivou između 35 i 38 dinara u ovo doba godine po kilogramu. Mislim da trenutna cena je tu negde do 55 dinara, znači znatno veća nego što je bila, nekih 40%, što nam definitivno hoće praviti neke probleme u ovoj grejnoj sezoni. S obzirom da se u odnosu na prošlu godinu cena mazuta uvećala za 40%, Valjevska toplana je još u junu mesecu otpočela pripreme da je jedan od kotlova prilagodi na grejenje na gas. Započeli smo početkom ove godine proceduru da na jednom od dva kotla koje posjedujemo da ugradimo opremu koja će nam omogućiti da od ove sezone krenemo sa sagorevanjem komprimovanog prirodnog gasa. To će nam omogućiti da napravimo neke uštede kako finansijske, da i naravno efekte u smislu da će emisija štetnih gasova i same toplane po ugradnji tog komprimovanog prirodnog gasa biti unutar vrednosti koje su propisane našim, da kažem, standardima, propisima i zakonima. Još uvek nije izvesno hoće li od ove grejne sezone Valjevska bolnica biti povezana na sistem centralnog grejenja. Prethodne godine grejna sezona otpočela je 9. oktobra, a pretprošle godine 5. oktobra, zbog nepovoljnih vremenskih uslova. Iako meteorolozi od sutra najavljuju zahlađenje i dnevne temperature koje će se kretati oko 15. podeoka, srednja dnevna temperatura neće ići ispod 12 stepeni Celzijusa, koliko je zakonski minimum, da bi grejna sezona krenula pre vremena.